Za veliki broj parova koji su prvo dete dobili van telesnom oplodnjom najavljena je još jedna prilika da na isti način postanu roditelji po drugi put i to o trošku Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. To je dobra vest za parove koji se jedino na ovaj način mogu ostvariti kao roditelji, smatra ministarka Slavica Đukić-Dejanović, koja je najavila ovu meru podsticaja nataliteta. Sufinansiranje van telesne oplodnje je mera koja se u Vranju sprovodi od 2012. godine. Do sada je, zahvaljujući ovoj metodi podsticaja rađanja, grad bogatiji za 20 dece. I ove godine će se nastaviti sa praksom sufinansiranja vantelesne oplodnje, ali po novom pravilniku, koji, usklađen sa Republičkim zakonom, donosi i neke novine. Mi za ovu godinu usvojili novi pravilnik za 2018. godinu na prošloj sednici gradskog veća, malo smo zakasnili. Ovde smo sada uskladili novi pravilnik sa Republičkim zakonom, koje je takođe izmenjeno na nivou same države Srbije. I ono što je, nažalost, malo apsurdno da se to desilo baš u ovom trenutku, to je da smo malo smanjili iznos, odnosno od 400.000 koje smo davali u 2017. u 2018. godini davat ćemo 350.000, ali sa druge strane moram vam reći da nemamo više toliko parova koliko je ranije bilo, jer vi znate da po novom pravilniku i u 2017. godini i u 2018. godini pravo na vantelesnu, na postupak, odnosno na novac za postupak vantelesnu oplodnju imaju isključivo parovi koji do sada nisu koristili nikada pomoć grada za ovu svrhu. U postupku je formiranje radnog tela za populacionu politiku na nivou lokalne samouprave. Ovo telo će brojati 5 do 7 članova i vrlo brzo će izaći sa strategijom porasta nataliteta u gradu, dodaje Stajić. Da podsjetimo da je novom strategijom podsticaja rađanja predviđeno niz mera finansijske podrške porodicama sa decom. Za prvorođeno dete predviđena je jednokratna pomoć u iznosu od 100.000 dinara, za drugo 10.000 dinara mesečno 2 godine, a za treće i četvrto 12, odnosno 18.000 dinara narednih 10 godina. Ove mere će važiti za svu decu koja su rođena od 1. januara 2018. godine i kada budu počele da se primenjuju, roditeljima će novac biti isplaćen retroaktivno. Jednokratna pomoć za prvorođeno dete od 100.000 dinara mera je koja se odnosi na decu rođenu od 1. jula tekuće godine. Predstoji izrada akcionog plana koji podrazumeva konkretizaciju mera.